Poštovana braćo u vjeri, cijenjeni džemate, mi dunjalukom hodimo da zadovoljstvo gospodara nebesa i zemlje postignemo. Da dođemo do cilja, a cilj je džennet. Neko od uleme je kazao, zaista na dunjaluku ima džennet, imaju džennetske bašće. Ako ne uđeš u te džennetske bašće na dunjaluku, nećeš ući ni u džennet na budućem svijetu. Put do tog cilja koji se džennet zove iskušenjima je popločan. Ovim dunjalukom hodimo, a ponekad neke stvari, neke prepreke svjesno ili nesvjesno put nam do dženneta zatvaraju. Pa nas Ibrahim ibn Edhem poduči da je jedna od tih prepreka i to da kažemo da vjerujemo da je džehennem istina i da svjedočimo da je gospodar dao vatru džehennemsku kao kaznu za ona srca koja su ohola bila, za ona srca koja njega nisu htjela priznati, niti njemu na seđdu pasti, a radimo suprotno toga. Radimo ona djela svakodnevno koja nas džehennemu približavaju. To je jedna od prepreka koja se na putu do cilja našeg, a cilj je džennet, može naći. Kur'an i Kerim, on nas poziva i kaže وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي عُدَّتْ لِلْكَافِرِينَ i čuvajte se vatre za nevjernike pripremljene. U jednoj od predaja se kazuje da je gospodar nebesa i zemlje pozvao Džibrila, ja sam započeo nekad u jednoj hutbi tu predaju, i kazao mu, o Džibrile, idi pogledaj džehennem kojeg sam pripremio za svoje neprijatelje, za one koji su mi nepokorni bili, za licemjere i nevjernike. Džibril ode, pogleda tu silnu vatru, žestinu džehennemsku, plamen guta drugi plamen, pa se vrati gospodaru i reče, gospodaru moj, mislim da niko neće čuti za džehennem, neće čuti o ovim njegovim strahotama, o silini njegove kazne, a da neće uraditi sve da se zaštiti od džehennema i njegove žestine. Nakon toga gospodar poploča put do džehennema strastima, užicima i kaže, idi Džibrile pa ponovo pogledaj. Kada je Džibril pogledao s čime će to šejtan zavaravati robove gospodara, šta će im to sve od dunjaluka uljepšavati, kakve će strasti im prostrijeti pod noge, vrati se gospodaru i reče, gospodaru, strah me je da se niko neće od vatre džehennemske zaštititi. Svakom od nas je, braćo, teže kada babo te stavi i preda se pa počne ružiti. Teže ti je to nego možda i od kazne da te možda istjera iz kuće. Još na dunjaluku, braćo, i ti i ja možemo, da nas Allah zaštiti od toga, zakoračiti u vatru tako što ćemo sebi strastima svojim vrata prema Allahu zatvoriti. On je onaj koji je sve što imaš i ti i ja podario nam. On je onaj koji tebe i mene očekuje kao najbolje gosta, koji se tebi i meni raduje više nego li se majka raduje svome djetetu. On je onaj koji je najbolji prijatelj, a i najbolji domaćin. A ti i ja prema njemu, gospodaru nebesa i zemlje, ponašamo se onako kako ne bi trebali. Za istinskog vjernika, onoga koji je Allaha spoznao i tu spoznaju dijelom svojim svjedoči, teži je osjećaj da svojim postupkom kod Allaha sebe ugrozi, da zatvori sebi vrata počasti, nego da u vatru džehennemsku zakorači. To je teže istinskome vjerniku, jer zna komu je sve ono od blagodati što uživa na ovom dunjalku dao. Kazuje nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dva oka
vatra džehennemska neće dotaći. Vrlo jednostavan savjet. Lako za primijeniti. Kaže poslanik, oko koje je pustilo suzu iz straha od Allaha i oko koje je djelo na Allahovome putu. Imati, braćo, istinsku pravu emociju. Pustiti suzu pred gospodarom nebesa i zemlje veće je od dunjaluka i svega što je na njemu. Kažu stanovnici nebesa, meleki, kada se u nekoj kući noćni namaz klanja, te kuće stanovnicima nebesa svijetle baš onako kako im zvijezda na nebesima svijetle. A onda stanovnici nebesa kažu, ko ono klanja? A glasnik im kaže, to je taj i taj, koji je u mrkloj, gluhoj noći ustao dok drugi spavaju, pred gospodarom iznio sve svoje tegobe, spustio se pred onoga pred kim jedino treba da poginje glavu, suzu svoju pustio. S takvim se gospodar hvali stanovnicima nebesa. Jednu noć, kažu stanovnici nebesa, pitaju, a što njegova kuća večeras ne svijetli kao prethodni noći? A onda glasnik kaže, zato što je iskušan bolešću, hasta je. A onda Allah i njegovi meleki i stanovnici nebesa čine dovu za takvoga insana. Nemoguće je, braćo, u vjeri da svoju glavu pred Allaha spustiš, suzu svoju iz oka spustiš, a da budeš na gubitku. Nećeš biti na gubitku. To je obećanje onoga koji je sve od blagodati tebi i meni dao. Kaže poslanik, i oko koje je bdjelo na Allahovome putu, vatra džehennemska neće dotaći. Gdje su danas naše oči? Možda danas više nego ikada naše oči bi trebale bdjeti na Allahovom putu. A znajte da naše oči bdiju na Allahovom putu sve dok ti i ja činimo dobro za ovo društvo i da ovo društvo krene naprijed. Oči naše braće, naših očeva su bdjele od 92. do 95. na Allahovome putu braneći čast, dostojanstvo, vjeru i ovu domovinu. Danas je ne moramo na takav način braniti. Ali moraju naše oči bdjeti nad onim što će ovo društvo učiniti da krene naprijed. Ti i ja bdijemo na Allahovome putu očima našim sve dok izvršavamo svoje obaveze. Ne zato što će nas neko potapškati po ramenu ili direktor kazati dobro je to, nego zato što nam je cilj Allahovo zadovoljstvo. Ti i ja bdijemo na Allahovome putu očima svojim sve dok ne potkradamo svog poslodavca, a naš poslodavac nam uredno naš znoj isplaćuje. Ti i ja bdijemo na Allahovome putu onda kada emanet oca u kući preuzmeš i vodiš računa o tom emanetu i o emanetu porodice. Onda kada kao učitelj preuzmeš emanet da djecu odgajaš i odgajaš i onako kako će Allah biti zadovoljan. Onda kada te Allah iskuša vlašću pa sjediš na poziciji, bdije ti oko na Allahovome putu sve dok vodiš računa o onome što je ispod tebe. Onda kada te Allah iskuša da se pitaš ko će gdje biti uposlen, pa izabereš najboljeg, a ne najpodobnijeg. A ne najpodobnijeg. Znaj, dok tako ti i ja radim, neće to oko vatra džehennemska dotaći. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećao. A ništa on ne obećava bez gospodara nebesa i zemlje. Bdiju li naše oči na Allahovome putu u pogledu naših odnosa prema Allahu i jedni prema drugim? Ibretimo se godinu dana halu u kojem se nalazimo kao ummet. Podavno sam pročitao, a možda sam nekad i govorio, izjavu premijerke Izraela koja je 60. i 70. godina ovako kazala. Ja znam da će muslimani pobijediti, ali sam ubijeđena
da to nije ova generacija. Jer kada njih bude na sabahu, onoliko koliko ih bude na džumi, tada će muslimani pobijeti. Gdje smo, braćo? Gdje su nam oči ujutru u 6:15? Jel to naše kapke šeitan spušta? Do nas je, braćo. Allah nas poziva 5 puta na taj spas. Do nas je, hoćemo se odazvati. A nema rješenja dok se ne odazovemo na spas. Neće doći rješenje. Bdiju li naše oči na Allahume putu u pogledu naših međuljudskih odnosa? Prije nekoliko dana došao mi jedan ahba, popili smo kahvu i kaže ovako. Efendija, imam jednog dobrog prijatelja. U teškom je halu. Naravno svojim sebebom. Došlo je do pucanja braka. Ja pokušao savjetovati, pokušao pomoći. Pokušao popraviti hal. Vidim ja, on počeo okretati glavu od mene. Vidim ja, niti čuje, niti šta hoće prihvatiti. A znam, volim ga ko brata svog. Brinem za njegov ahiret, znam da je u krivu. Jel stvarno došlo vrijeme da okrećemo glave jedni od drugih dok se savjetujemo? A nema uspjeha bez savjeta. Jel tako naše oči bdiju na Allahovome putu? Jel tako očekujem i ti i ja, pa i meni, ovome kao imamu i svakom od nas, kad dođe i kaže stani da te posavjetujem? Jel tako naše oči bdiju na Allahovome putu? A zamislite poslanika na Bedru, pa nije mu trebao savjet. Što će mu? Jer ima Allaha i Džibrila. Džibril donosi od gospodara, ali on opet kaže posavjetujte me. Kako ćemo očekivati uspjeh, a onog trenutka kada me moj brat posavjetuje, ja okrenem glavu od njega? Zar ima to na dunjaluku išta vrijedno zbog čega bi ja svoju vjeru doveo u pitanje, ne selameći se sa svojim bratom? A znate da je poslanik kazao neka preispita svoju vjeru onaj koji 3 dana ne nazove ili ne odgovori na selam bratu svome. Braćo, je li stvarno došlo vrijeme da smo toliko izgubili strpljenja pa nemamo snage da praštamo jedni drugim? A Kur'an kaže, a bolje je da oprostite. A bolje je da oprostite. Kad oprostiš ono što ti Allah zbog toga što si bratu svome oprostio, ne može se porediti sa čitavim dunjalukom i svime što je na njemu. Bdiju li naše oči na Allahovome putu, braćo? A hoćemo da se zaštitimo od vatre džehennemske. Prije nekoliko jutara ovdje na sabahu gledam čovjeka, eto stao mu drugi čovjek na njegovo mjesto, tobože imaju rezervisana mjesta u džamiji. Pa ga nako mrko poprijeko na sabahu pogleda, a ovaj se povuče. Jer tobože ovome vjerovatno ne odgovara da on klanja pored njega. Šta je svrha tog namaza? Što ćemo mi ovdje? Što smo mi danas ovdje došli? Samo zbog jednog. To je da tražimo Allahu zadovoljstvo. I da ovdje sebe odgajamo kako bi kad odavdje izađemo preko ni vrata islam živjeli. Jer nije islam ovdje. Islam je tamo napolju. Ovdje ibadet, ovdje Bogu na seždu padamo, a islam živimo kad izađemo odavdje. Pokazujemo te tragove sežde napolju. Mrko poprijeko. Ismijavamo jedni drugi. Ponižavamo jedni drugi. A očekujemo da put do Allaha bude otvoren. Hoće biti otvoren kada naše oči budu bdjele na Allahovome putu, čuvajući čast i dostojanstvo drugog čovjeka. Lijepo reče jedan alim, kada bi se ummet Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem ponašao u svojim međuljudskim odnosima onako kako je se poslanik ponašao prema nevjernicima, kakav bi tek uspjeh taj ummet postigao. Gospodaru, naš grijehe, naš oprosti, ti si onaj koji prašta i praštanje voliš. Amin. Elaj nasan al kelamu, abelgan nizam, kelamullahi.